Pričako je u međuvremenu dobila status maratonske, započela je 1999. godine kada su braća Alijagić tužila Republiku Srpsku, opštinu Trebinje i državno preduzeće Metalac za naknadu štete u visini gotovo 35 miliona maraka. Različite sudske instance donosile su različite presude, a posljednja je odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koji je potvrdio dio presude Okružnog suda Trebinje. Alijagići su tražili da im se isplata štete u iznosu od 6 miliona, izvrši u gotovom novcu odmah, od čega im je na ime kamata isplaćeno oko 1,6 miliona. Pravobranilaštvo Republike Srpske tražilo je da se preispita odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Međutim, evo, osmi mjesec kako taj naš predlog stoji, umeđu vremenu se užurbano radi i vrši pritisi da se izvrši odluka istog tog Ustavnog suda pred okružnim, odnosno osnovnim sudom u Trebinju. Vlada je danas usvojila izvještaj o traženju nestalih lica, istraživanju i procesuiranju ratnih zločina, koji će se ubrzo naći pred Narodnom skupštinom. Nevladin sektor i operativni tim nezadovoljan je radom Instituta za nestala lica Bosne i Hercegovine i u tom smislu traže promjene. Predlaže se da se donese entitetski zakon o traženju nestalih lica i da se definišu obaveze organa na nivou Republike Srpske u ovom procesu, a da se također razmatra, odnosno da se dobije informacija od Savjeta ministara kao osnivača Instituta za nestala lica, da se dobije informacija o rezultatima rada ovoga instituta. Iz Republičkog centra za istraživanje ratnih zločina traže i donošenje zakona o DNK registru Republike Srpske, koji će sadržavati arhivu krvnih i koštanih uzoraka nestalih lica.